Grad Vranje raspisao je tender za izbor privatnog partnera za zamenu i održavanje dela sistema javnog osvetljenja primenom mera uštede energije na teritoriji grada. Ugovor je bez elemenata koncesije, a posao je vredan 477,2 miliona dinara, odnosno oko 4 miliona evra. Predmet rekonstrukcije javnog osvetljenja u Vranju obuhvata zamenu 6178 od ukupno 7678 svetiljki, koje čine celokupan sistem javnog osvetljenja. Ostatak od 1500 komada svetiljki sistema javnog osvetljenja čine LED svetiljke i reflektori koji neće biti menjani. Cilj je smanjenje emisije CO2, kao i operativnih troškova funkcionisanja sistema rasvete. Ovim projektom postojeći sistem javnog osvetljenja u gradu biće modernizovan sa ciljem da se postigne bolja energetska efikasnost, ostvari ušteda u potrošnji električne energije i postignu poboljšanje u smislu zaštite životne sredine, rekao je gradonačelnik dr. Slobodan Milenković. Ministarstvo unutrašnjih poslova će u cilju zaštite bezbednosti dece i nastavnog osoblja u narednom periodu kontrolisati da li prevoznici poštuju odredbe pravilnika o načinu obavljanja organizovanog prevoza dece, imajući u vidu da predstoji period učestalih đačkih ekskurzija i rekreativne nastave. Iz MUP-a podsećaju da je organizator prevoza dužan da najkasnije u roku 48 časova pre otpočinjenja prevoza obavesti nadležni organ unutrašnjih poslova o prevozniku, mestu i vremenu polaska, broju angažovanih autobusa, broju angažovanih vozača autobusa i broju prijavljene dece i drugih lica koji učestvuju u izvođenju putovanja, kako bi saobraćajna policija mogla blagovremeno da izvrši kontrolu svih autobusa i vozača. Pripadnici MUP-a dosledno će kontrolisati da li autobus i vozača autobusa ispunjavaju sve uslove propisane pravilnikom o načinu obavljanja organizovanog prevoza dece i neće dozvoliti otpočinjenje prevoza dece dok ne budu ispunjeni svi propisani uslovi. Takođe, biće intenziviran nadzor u sedištima prevoznika kako bi se sprečili sankcionisale nepravilnosti koje su utvrđene u prethodnom periodu. U slučaju saznanja da škole kao organizatori đačkih ekskurzija nisu blagovremeno obavestili Ministarstvo unutrašnjih poslova o realizaciji ekskurzije, biće obavešteno Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja radi preduzimanja mera iz njihove nadležnosti, upozoravaju iz MUP-a. Udruženja autoškola koje okupljaju oko 500 ovih privrednih društava u Srbiji spremaju predloge novih minimalnih cena obuke vozača, konačnu odluku doneće MUP. Trenutna minimalna cena 61.960 dinara nije menjana 9 godina i kako ovi preduzetnici poručuju, ne podmiruje narasle troškove. Ako MUP usvoji predlog, nova cena obuke prema nezvaničnim informacijama biće oko 90.000 dinara, a pojedina udruženja tražila su čak povećanje preko 140.000 dinara. Umeđu vremenu, umjesto dosadašnje cene pojedinačnog časa od 1200 dinara, mnoge škole su u proteklih nekoliko nedelja povećale na 1400 i 1500 dinara. Prema rečima Milana Krstića iz Asocijacije autoškola Srbije, zahtev za novim minimalnim cenama ne bi trebalo nikoga da iznenađuje, jer je od 2012. kada je propisana cena koja još važi, udeo troškova koji ulaze u obuku drastično povećan. Minimalna cena rada pre 9 godina bila je 102 dinara, a od 2020. je 184 dinara. Plate instruktora i ostalih zaposlenih morale su da budu mnogo veće, a da ne govorim koliko je gorivo poskupilo od tada, koje osnovno sredstvo rada objašnjava Krstić za Novosti. Prema njegovim rečima, prosečne plate instruktora su oko 60.000 dinara, a novina je i da predavači teorijskog dela moraju da imaju visoko obrazovanje. Odavno su iz praktičnog dela obuke izbačena vozila bez ABS sistema, kakav je Jugo, što je takođe povećalo troškove za kupovinu skupljih automobila. Investicije u poligone i mesta za obuku i polaganje su porasle. Većina škola se odlučila za zakup, kaže Krstić. Predlozi koje autoškola pošalju MUP ne znači da će biti i prihvaćeni. Kako Krstić kaže, ministarstvo će angažovati svoje procenitelje, koje će na osnovu troškova amortizacije zakupa odlučiti koja će biti nova najniža cena. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljen je 61 pregled, od toga 44 prva. Također je urađen je jedan PCR i 48 antigenskih testova, od kojih je 6 pozitivno na koronavirus. U COVID bolnici zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 13 pacijenata. Svi su pozitivni na koronavirus i sa upalom pluća, dok su 4 na kiseoniku. Tokom proteklog dana na bolničko lečenje primljen je jedan pacijent. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije,
izolacije na COVID-19 testirano je 215 osoba sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da je 14 lica zaraženo koronavirusom. Od tog broja 9 je iz Vranja, 2 iz Surdulice, po 1 iz Bosilegrada, Bujanovca i Trgovišta. Član gradskog veća za sport i omladinu Nenad Đorđević sa saradnicima danas je obišao osnovne škole Svetozar Marković i Dositej Obradović i podelio sportske rekvizite. Vreme sutra, pretežno sunčano i toplo, uvečer oblačenje na severu, tokom noći ponegde moguća kiša, vetar slab i umeren severni i severozapadni, najniža temperatura od 2 do 10, a najviše od 22 do 26 stepeni.